Ovo su vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović doneo je odluku o proglašenju vanredne situacije na teritoriji opštine na osnovu predloga opštinskog štaba za vanredne situacije. Vanredna situacija se proglašava zbog pogoršanja epidemiološke situacije na teritoriji opštine Stara Pazova usled zarazne bolesti COVID-19, kao i očekivanog daljeg razvoja situacije na području opštine i sprovođenja operativnih mera zaštite stanovništva od zarazne bolesti COVID-19. O sprovođenju ove odluke staraće se opštinski štab za vanredne situacije opštine Stara Pazova. Kada su u pitanju epidemiološke mere, one se i u slučaju proglašene vanredne situacije bitnije ne razlikuju od dosadašnjih, koje je propisao krizni štab Vlade Republike. Najnoviji podaci sa sajta covid19.rs govore da su u Srbiji u poslednja 24 sata 6903 osobe novozaražene koronavirusom, od 18232 testirane, a preminulo je 57 osoba. Iako je u glavnom gradu danima najviše novozaraženih, epidemiolozi upozoravaju da se epidemija rasplamsava i van Beograda. Ovog vikenda uveden je novi režim rada pojedinih objekata kao mera za zaustavljanje epidemije. Tokom vikenda zatvoreni su restorani, kafići, kozmetički i frizerski saloni, kao i bazeni i teretane. Noć u COVID bolnici, koja je juče otvorena, je bila vrlo burna, rekla je direktorka doktorka Tatjana Adžić-Vukičević-Tanjugu i navela da je od juče u 17 časova, kada je bolnica počela sa radom, primljeno 95 pacijenata. Prema njenim rečima, samo u toku noći primljeno je 80 bolesnika sa srednje teškom i teškom kliničkom slikom. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić rekla je danas za TV Happy da Srbija trenutno ulaže 1 milijardu evra samo u zdravstvenu infrastrukturu. Ona je povodom otvaranja nove COVID bolnice u Batajnici navela da su jedino još u Kini i Rusiji izgrađene nove bolnice za prijem korona pozitivnih pacijenata. Brnabić je dodala i da će Srbija iz aktuelne zdravstvene krize izaći sa velikim brojem novih laboratorija sa najmodernijom opremom. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović poručio je danas da će brza pruga na deonici Beograd-Novi Sad biti završena do kraja 2021. godine, kako su strani partneri koji izvode radove i obećali predsjedniku Aleksandru Vučiću, upozorivši ih da više nikada neće raditi u Srbiji ako ne budu ispoštovali rok koji su dali. Deo brze pruge od Beograda do Stare Pazove grade kineski izvođači, a deo od Stare Pazove do Novog Sada ruski partneri. Predviđeno je da deonicu od Novog Sada do Subotice rade Kinezi. Nadvožnjak na putu Nova Pazova-Stari Banovci trebalo bi ponovo da bude u funkciji od utorka 8. decembra, saznaje radio televizija Stara Pazova. U odgovoru koji je stigao u našu redakciju iz javnog preduzeća Putevi Srbije, navode se da će radovi na nadvožnjaku na petlji Nova Pazova biti završeni u ponedeljak 7. decembra, a da će u utorak saobraćaj preko nadvožnjaka biti omogućen, naravno ukoliko vremenski uslovi narednih dana budu pogodni za obavljanje radova, odnosno ukoliko ne bude padavina. Danas se obeležava Svetski dan volontera. Oni su nezamenljiv resurs društva koje teži razvoju, a širom sveta u organizacijama Crvenog krsta volontira oko 17 miliona ljudi, od toga 53% žena, a mladi čine 50% od ukupnog broja volontera. Crveni krst Srbije okuplja oko 60.000 volontera, a najveći procenat čine mladi, čak 60%.
Ljudi dobre volje, kako ih nazivaju, za svoj rad ne očekuju materijalnu nadoknadu sem moralnih i društvenih satisfakcija, a u okviru opštinske organizacije Crvenog krsta Stara Pazova trenutno se najviše angažuju u akcijama dobrovoljnog davanja krvi, iako se ne može zanemariti njihova ogromna uloga pri pomoći pre svega starijim sugrađanima u toku vanrednog stanja s proleća ove godine. Tokom prve dekade decembra u Košovskom području duvaće jak i olujni jugoistočni veter, a na jugu Banata i sa orkanskim udarima, upozorio je Republički hidrometeorološki zavod. Najjači udari vetra očekuju se sutra i u ponedeljak pre podne na jugu Banata od 100 do 140 km na čas, a u Beogradu od 70 do 80 km na čas. U nedelju u većini mesta biće umereno oblačno, vetrovito i toplo. Najniža temperatura od 2 do 8, a najviša od 11 do 15 stepeni. Poštovani gledaoci, vi ste pratili vesti na programu Radio i Televizije Stara Pazova za 5. decembar 2020. Hvala vam na pažnji i ostanite zdravi.